Biće to rezultat prvog poluvremena, 15-13 za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Vrlo bitan napad, Senjamin je pogodio, prije toga Benjamin zaustavio kontranapad Finaca za poravnanje. Imali smo plus 5 u jednom trenutku, sada je plus 2, ali ipak moramo biti zadovoljni s obzirom da je Finska imala napad za poravnanje, ne samo napad, nego bila je to praktično zicer situacija. Imali su kontru, ali svojom sedmom odbranom spasio nas je Benjamin Borić, njegov brat blizanac je pogodio nakon 20 sekundi. Na drugoj strani imamo ovih plus 2. Nikola Prce, ponovo fenomenalan u najdražem dresu, 6 golova, ali statistika fenomenalna, 6 puta šutirao, 6 puta pogodio, uz to upisao i 2 sjajne asistencije. Senjamin Borić ima 3 pogotka, Benjamin Borić upisao 7 odbrana. U reprezentaciji Finske, prema očekivanju, Tamu Taminen 3 pogotka, Max Granlund ima 3 gola, dobar je bio i golman Makela, on je upisao 3 uspješne intervencije. Onako, dosta dobrih prvih 15-20 minuta, sigurni u odbrani, odlični u napadu. Da li je došlo do pada koncentracije ili su one izmjene možda malo poremetile situaciju na terenu, ali mislim, gledajući generalno, da možemo biti zadovoljni. Sigurno da je kvalitet na našoj strani i uz ozbiljan pristup vjerujem da nova pobjeda u duelu protiv reprezentacije Finske ne bi trebala izostati. Ukoliko niste od početka s nama, reći ću, vrlo bitna utakmica u okviru kvalifikacija za plasman na prvenstvo Evrope. Pobjeda danas u Vanti i u nedjelju u Tuzlanskom Mejdanu naš rukometni nacionalni tim dovodi na prag plasmana na evropsko prvenstvo naredne godine, koje će se održati u 3 zemlje. Dakle, nakon prvih 30 minuta Bosna i Hercegovina protiv Finske vodi 15-13. Čujemo se za 10 minuta.